Prema rečima doktora Predraga Šutića, direktora bolnice, poslednjih nedelja evidentan je pad broja hospitalizovanih, kao i broj pregleda u bolničkoj trijažnoj ambulanti. Ostaje da se vidi da li će ovakav trend biti nastavljen u narednom periodu zbog prisutnosti omikron soja, koji je zarazniji i veći broj lica oboli od jednog inficiranog. Šutić kaže da je veoma bitno i da su instrukcije takve da rad non-covid službi ne sme biti zapostavljen. Problem je samo u onim službama, odnosno tamo gde su lekari zauzeti i po pitanju COVID-a i po pitanju non-COVID-a, jer definitivno kad su u zoni COVID, crvenoj zoni, znači oni ne rade non-COVID, tako da su taj neki period kad su zauzeti COVID-u, znači nisu dostupni za non-COVID, tako da to jeste tu malo problematično, jer ti lekari nisu onda dostupni za non-covid, pa je tu redukovani broj pregleda, redukovan je i njihov kompletan neki rad u tom periodu kad su zauzeti u crvenoj zoni. Novogodišnji praznici, na sreću, nisu uticali na porast broja pacijenata koji su pomoć zatražili na službi hirurgije. Ovih dana je bilo možda ovo lepo vreme, zadnjih 2-3 dana, pa su to bile neke povrede koje su vezane za neke radove oko kuće i ostalo, znači nije bilo, što se tiče novogodišnjih praznika, nije bilo nekih povreda u tim trenucima slavlja i ostalo, tako da je poprilično mirno prošla novogodišnja noć i prvi dan je nove godine. Situacija u opštoj bolnici trenutno je mirna, a da li će tako ostati i nakon praznika, ostaje da vidimo.